Dvije najjače političke stranke iz Republike Srpske, SNSD i SDS, do krajnosti su zaoštrile međusobni sukob nakon što su njihovi predsjednici jedan drugoga optužili da su lažljivci i izdajice. U odbranu svog stranačkog šefa Milorada Dodika danas je stao i Staša Košarac. Milorad Dodik i Mladen Bosić više ne biraju riječi kada su u pitanju međusobne optužbe i napadi. Sukob je kulminirao smjenom SDS-ovih kadrova u državnim institucijama. Da su svi napadi koji su se dešavali sa stanovišta SDS-a i pripisivanja bilo kojih drugih razloga, osim nemogućnosti da se funkcioniše zajedno zahvaljujući politikama SDS-a u posljednje vrijeme na zajedničkom nivou, SNSD je pokazao svoju sposobnost da provede procedure smjene. Dodik je otišao i korak dalje nazivajući SDS izdajničkom strankom. Njihova politika je izdaja zato što SDS osporava institucije u Republici Srpskoj i time čini nepovjerenje prema institucijama. Upravo je Milorad Dodik taj koji galamom i blaćenjem drugih pokušava da sakrije činjenicu da je SNSD za ovih skoro 8 godina apsolutne vlasti izdao nacionalne interese tako što je Republiku Srpsku pretvorio u leglo kriminala, korupcije i nepotizma. Glad SDS-a za vlašću ne bira sredstva i nema granice, ali građani Republike Srpske dobro pamte period vladavine SDS-a kao period koji se više neće ponoviti. Ako je Dodikova teza da je SDS izdajnik zato što napada loš rad institucija Republike Srpske, to je samo dokaz da SNSD sve državne funkcije koje je zaposlio posmatra kao svoje privatno i stranačko vlasništvo. Mi ne kritikujemo institucije Republike Srpske, nego nesposobne i korumpirane kadrove SNSD-a i njihovih satelita koji radi u svom, a ne u interesu građana. Ovo je samo dio jučerašnjih međusobnih prepucavanja saopštenjima i današnja preskonferencija SNSD-a u Banja Luci bila je posvećena optuživanju suparničke stranke. Košarac, koji je nedavno zamijenio Ognjena Tadića u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, optužio SDS za širenje laži i dezinformacija. Ovi dana SDS pokušava da plaši narod šireći dezinformacije da je sada pozicija srpske ugrožena u Sarajevu. Želim da vas podsjetim da u periodu vladavine SDS-a na nivou BiH, u periodu do 2006. godine, ta politika SDS-a u Sarajevu devastirala Republiku Srpsku na način da je 68 nadležnosti preneseno sa nivoa Republike Srpske na nivo BiH. Košarac je optužio SDS da u Sarajevu sa islamskom zajednicom i bošnjačkim političkim partijama ruše Republiku Srpsku. Dok optužbe pljušte s obje strane, analitičari smatraju da je to čista predizborna kampanja, a da ovakav vid komunikacije može samo nanijeti štetu i jednoj i drugoj stranci.